Gubi li kontrolu Aleksandar Vučić? Goran Vesić je gotov. Savremeno društvo u kome živimo često je podložno raznim skandalima i koruptivnim aferama, a slučaj Gorana Vesića, ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u ostavci, predstavlja jedan od mnogih primera u kome se politički i pravosudni sistem suočavaju sa ozbiljnim optužbama. Nedavni događaji koji su usledili nakon tragedije u Novom Sadu, gde je došlo do pada nadstrešnice, izazvali su značajnu pažnju javnosti i medija. U ovom kontekstu važno je napomenuti da je Viši sud u Novom Sadu odredio pritvor za Gorana Vesića i bivšeg direktora javnog preduzeća infrastruktura železnice Srbije, Nebojšu Šurlana, kao i kućni pritvor za aktuelnu direktorku Jelenu Tanasković i pomoćnicu ministra Anite Dimovski. Svi osumnjičeni su optuženi za teška dela protiv opšte sigurnosti, što ukazuje na ozbiljnost situacije. Tomas Haker, izvestilac za zemlje Zapadnog Balkana, u spoljnopolitičkom odboru Bundestaga izrazio je zabrinutost u vezi sa ovim slučajem, naglašavajući važnost pravičnog procesuiranja svih uključenih. On je istakao da je neophodno da se pokaže da niko nije izuzet od krivičnog gonjenja, što je ključno za povratak poverenja u institucije. Haker je takođe ukazao na to da svaki dan koji prolazi bez konkretnih akcija od strane države i tužilaštva predstavlja loš dan za Srbiju. Situacija je dodatno komplikovana činjenicom da su hapšenja usledila pod pritiskom javnosti i građanskih aktivista. Opozicionalni političari ističu da je pritvor za Vesića rezultat pobune građana protiv korupcije i neodgovornosti u vladi. Ovaj aspekt ukazuje na važnost građanskog aktivizma i pritiska na vlast, što može dovesti do promena u pravosudnom sistemu. Ključna figura u ovom slučaju, kako je za N1 rekao advokat Vladimir Todorić, je inženjer Zoran Đajić. On je igrao značajnu ulogu u upozoravanju nadležnih na propuste u projektu, što je pomoglo da se smanji prostor za relativizaciju odgovornosti. Njegovo delovanje ukazuje na važnost profesionalizma i etike u građevinskoj industriji, ali i na potrebu za transparentnošću u radu javnih institucija. Zanimljivo je da je u medijima objavljeno da je Vesić dobio naredbu da podnese ostavku, što su mnogi protumačili kao znak da je hapšenje bilo neizbežno. Ovakav razvoj događaja ukazuje na to da su unutrašnji mehanizmi vlasti možda već bili upoznati sa nadolazećim problemima, ali su se trudili da ih minimiziraju. Osnovni javni tužilac u Novom Sadu, Slobodan Josimović, podneo je zahtev premijeru Milošu Vučeviću i vladi Srbije da se ukine imunitet ministru građevinarstva u ostavci Goranu Vesiću. Ova odluka je doneta istog dana kada je Goran Vesić uhapšen, što je izazvalo brojne spekulacije i komentare u javnosti i medijima. Situacija koja se razvija oko Vesićeve uloge, njegovo hapšenje i zahtev za ukidanje imuniteta predstavlja značajan trenutak i u pravnom političkom okruženju Srbije, te zahteva i dublju analizu. Goran Vesić, bivši ministar građevinarstva sa dugogodišnjom političkom karijerom, preuzeo ovu funkciju tokom prethodnih vlada. Njegovo delovanje je često bilo u centru pažnje, a najčešće u negativnom kontekstu, posebno u vezi sa važnim infrastrukturnim projektima i regulativama koje se tiču urbanizma i građevinske industrije. Iako je uživao određeni stepen podrške unutar vlade, njegovo delovanje je bilo predmet kritika i sumnji i ozbiljnih optužbi za malverzacije. U trenutku kada je zatraženo ukidanje imuniteta, neophodno je napomenuti da je imunitet funkcionalan alat koji je osmišljen da zaštiti članove vlade od politički motivisanih napada, sprečava zloupotrebe i omogućava nesmetano obavljanje funkcije. Međutim, situacija se komplikuje kada postoje indicije o prekoračenju granica legalnosti. Pravni zahtev za ukidanje imuniteta u velikoj meri se oslanja na optužbe koje su istaknute protiv Vesića. Tužilac Josimović je očigledno procenio da postoje dovoljno čvrsti temelji da se pokrene postupak mimo normalne zaštite koju imunitet pruža. U praksi, nakon ukidanja imuniteta, tužilac može pokrenuti i krivični postupak, što znači da postoji ozbiljna namera da se istraže okolnosti koje okružuju Vesićevu eventualnu odgovornost. Hapšenje Gorana Vesića i zahtev za ukidanje njegovog imuniteta imaće dalekosežne političke posledice. Na prvom mestu postavlja se pitanje poverenja javnosti u institucije pravde. Hoće li građani smatrati da se pravda sprovodi jednakim merilima ili će se pojaviti sumnje u politizaciju pravnog sistema? Osim toga, situacija može dovesti do nesigurnosti unutar vlade.
s obzirom na to da ostali ministri mogu postati svesni sopstvenih ranjivosti. Takođe, postoji mogućnost da će ovaj slučaj uticati na unutrašnje političke odnose unutar partije na vlasti. Moguće je da će se neki članovi partije distancirati od Vesića kako bi zaštitili svoje političke karijere, dok bi drugi mogli da ga podrže, smatrajući da je reč o političkom progonu. Ovakve promene u koalicijama i članstvima mogle bi da dovedu do promena u strukturi vlasti i strategijama koje političke stranke koriste. Ćulibrk je, komentarišući hapšenje određenih osoba u vezi sa incidentom, izrazio skepticizam prema ishodu celokupne situacije. Njegova izjava da to što je uhapšen ne znači ništa dok ne vidimo kako će ceo slučaj da se okonča, ukazuje na to da javnost i pored ovih prvih koraka ka pravdi ostaje oprezna i sumnjičava prema potencijalnim ishodima. Ova osjećanja su razumljiva s obzirom na složene i često neefikasne radnje koje prate istrage povezanosti sa korupcijom u zemlji. Čak i kada se postave prvi temelj istrage, javnost zahteva da se ti koreni protegnu duboko u trule osnove sistema kako bi se došlo do stvarne pravde. Pitanje korupcije je posebno istaknuto u izjavama koje se mogu čuti iz različitih izvora. Ćulibrk se osvrnuo i na izjave Zorana Đajića koji je naglasio da se tužilaštvo ne bavi istragama o korupciji koje bi mogle biti povezane sa rušenjem nadstrešnice. Ovo razmatranje se može povezati sa širim problemom koji uključuje procese donošenja odluka unutar vladajućih strukture, gde se često donose odluke koje su više usmerene na lične interese pojedinaca nego na dobrobit šire zajednice. Jedan od ključnih problema ovakvih situacija je neproporcionalna moć i uticaj pojedinaca ili firmi koje su u vezi sa vlasti. Ćulibrk takođe pominje da su u proces rekonstrukcije železničke stanice u Novom Sadu bile uključene firme čiji vlasnici imaju bliske kontakte sa vrhom Srpske napredne stranke. Ova povezanost doživljava se kao potencijalna opasnost, jer se postavlja pitanje da li su prioriteti ovih firmi usmereni na kvalitet i sigurnost radova ili na ostvarivanje profita kroz povezanost s politikom. Pre definitivnog zaključka važno je naglasiti da je korupcija koja može dovesti do ljudskih tragedija poput ove u Novom Sadu moguće sprečiti kroz jačanje institucionalnih mehanizama i veće pritiske za transparentnost. U ovom svetlu rad institucija mora biti potpuno otvoren i odgovoran prema građanima koji imaju pravo da znaju kako se njihovi novci troše i za šta se donose odluke koje utiču na njihove živote. Deo rešenja leži i u aktivnom uključivanju građana, medija i civilnog društva. Otvoreni dijalog o ovim pitanjima kao i javna diskusija o korupciji mogli bi značajno doprineti smanjenju njenog prisustva u društvu. Na kraju, neophodno je i strpljenje u procesu razotkrivanja istine, jer je korupcija duboko ukorenjena i eliminiše se samo sistematičnim, temeljnim i kolektivnim naporima. Hapšenje Gorana Vesića, višeg funkcionera u Beogradu, izazvalo je burne rasprave i različite reakcije javnosti. U proteklih nekoliko meseci Srbija je postala svedok niza uzbudljivih i turbulentnih događaja koji su doveli do preispitivanja vlasti i autoriteta predsednika Aleksandra Vučića. U trenutku političke situacije u zemlji, uključujući i povećane proteste, ostavke u vladi i hapšenje najviših zvaničnika, postavlja se pitanje koliko sve to može uticati na Vučićevu kontrolu nad situacijom. Jedan od ključnih trenutaka u ovoj krizi dogodio se tokom akcije Zastani Srbije. Ovaj trenutak nije bio samo brojčana ilustracija nezadovoljstva građana, već i simbol šireg pokreta protiv trenutne vlasti. Reakcija predsednika Vučića, koja kako se navodi broja učesnika u protestima u glavu, ukazuje na njegovu sve prisutnu nervozu i nejasnoću u vezi sa stanjem na terenu. Oni koji su učestvovali u protestima, iako nisu nezaobilazni deo Vučićeve političke baze, predstavljaju otpor koji više ne može biti olako ignorisan. Protesti u Novom Sadu koji su rezultirali blokadama zgrade suda i tužilaštva, upotpinjeni su davanjem ostavki među ključnim ljudima u vlasti. Mnogi su komentarisali da su tri ostavke, uključujući i ovu ministra Gorana Vesića, neuravnoteženi indikator sveobuhvatne političke krize. Vesićeva odluka da započne štrajk glađu dok je u pritvoru dodatno osvetljava dubinu krize kojom vlast trenutno prolazi. Ove okolnosti su postavile pitanje da li Vučić prvi put gubi kontrolu. Poređenje radi, dok se Vesić suočava s teškim posljedicama svojih postupaka, Vučić izgleda kao da nastavlja sa svojim životom ne obazirajući se na posljedice koje se odvijaju ispred površine. Njegova navika uživanja u jednostavnim zadovoljstvima poput pijenja vina po sajmovima
može ukazivati i na njegovu odlučnost da ostane iznad situacije, ali može i reflektovati njegovu nepristupačnost ka stvarnosti koja se menja. Ovo ponašanje može dovesti do povećane tenzije među građanima koji se osjećaju sve više zapostavljenim od strane vlade. Pored ostavki i hapšenja, protesti i blokade razvijaju nove narative, kao što je Vučićev novi slogan "Borba je život". Ovaj slogan može biti pokušaj predsjednika da revitalizuje svoj imidž i stavi naglasak na potrebu za borbom protiv sistema koji prema njegovim rečima pokušava da destabilizuje zemlju. Međutim, ovaj narativ se može shvatiti i kao priznanje slabosti, jer se postavlja pitanje da li je borba stvarno potrebna u zemlji koja je dugo vremena bila pod njegovom kontrolom. Posmatrajući događaje iz proteklih meseci, postoje očigledno da je Vučić suočen sa izazovima koji su bez presedana za njegov režim. Tokom godina vlasti, Vučić je uspio da uspostavi čvrstu kontrolu nad ključnim institucijama i medijima, ali sada se suočava sa talasom otpora koji dolazi iz naroda. Ova promjena retorike i delovanja može ukazivati na prolaznu eru njegove dominacije. Analizirajući dalje situaciju, teško je ne primetiti da se raspoloženje građana menja. Proteste i akcije predstavljaju izraz nezadovoljstva sve većeg broja ljudi koji smatraju da nisu dovoljno zaštićeni od potencijalnih zloupotreba vlasti. Mnogi građani smatraju da je vreme za promene i čini se da se ova volja polako, ali sigurno, manifestuje na političkoj sceni. U zaključku, trenutna situacija u Srbiji naglašava previranje koje može dovesti do ozbiljnih promjena u političkom pejzažu zemlje. Ostavke, hapšenja i protesti postavljaju ozbiljna pitanja o kontroli i autoritetu Vučića kao predsjednika. Dok on možda veruje da ima situaciju pod kontrolom, stvarnost može biti daleko drugačija. Na kraju, prava borba za Vučića možda tek počinje, a ispravnost tog slogana "Borba je život" mogla bi se vrlo brzo pokazati kao presudna. Bez sumnje, Srbija prolazi kroz ključno razdoblje i jedno od najvažnijih u trenutnoj političkoj realnosti, a dešavanja koje se odvijaju verovatno će oblikovati i njen budući put. Za Srbin Info piše Nada Gladović. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.